Vidio sam bijelu pticu na nebesima, s vjetrom uz ikru pleše. Allah, ja Allah. Vidio sam vrijednog mrava kako za red zna, nadahnutu pčelu malu. Allah, hak Allah. Vidio sam leptiricu cvijetu žurila, nekad troma ona bila. Aman, ja Allah. Vidio sam mudro drvo što me opčara, u tišini tajne čuva. Allah, nur, Allah. I još mnoga čuda vidjeh, ne znam im ni broj, od kojih mi svako reče: jedan je moj Bog.